Galenika Fitofarmacija preporučuje. Poštovani prijatelji, svedoci smo da je poslednjih godinu dana izuzetno velika potražnja za sojinim zrnom, što govori i povišena cena ove mahunarke. Zbog toga želimo sa ovog mesta da vam poručimo da u ovoj sezoni svi imamo koje zrno više. Zbog nemogućnosti predviđena vremenskih prilika i vremena nicanja korova, Galenika Fitofarmacija preporučuje već kao neophodnost primenu zemljišnih herbicida za kvalitetnu zaštitu soje od korova. Herbicidi koji se koriste za tu namenu su Basar i Velton, veoma efikasna i ekonomski isplativa kombinacija herbicida za suzbijanje korova u soji. Trenutna cena soje opravdava svaki dinar uložen u njenu zaštitu. Radi se o preparatima izuzetnog kvaliteta, a to potvrđuje i činjenica da se basar sve više primenjuje u zemljama Evropske unije. Basar se u soji primenjuje da bi suzbio prvenstveno uskolisne jednogodišnje korove, dok se Velton koristi za suzbijanje širokolisnih korova, uključujući i neke tvrdokorne. Galenika Fitofarmacija je obezbedila i još jedan proizvod za zaštitu useva soje od korova nakon nicanja. Herbicid se zove Ritmix Plus. U preparatu se nalaze dve aktivne materije, a formulacija je izuzetno kvalitetna, što rezultira i izuzetnu selektivnost prema usevu soje. Ritmix Plus sa svojim komponentama predstavlja neizostavno rešenje za suzbijanje korova nakon nicanja soje i korova. Primenjuje se u ranim fazama razvoja soje do formiranja treće troliske. Koristi se za suzbijanje tvrdokorisnih širokolisnih korova, primenjuje se u split aplikaciji, odnosno u dva tretmana, jer kao što znate, skoro nikada korovi ne niču ujednačeno u soji. Prvi tretman se obavlja po pojavi korova kada je soja u fazi nicanja sa dozom od 0,9 litara po hektaru uz dodatak oprašivača Alteox T-Prima. Prvi folijni tretman je veoma važno pozicionirati kada su korovi mali, odnosno kada su u fazi kotiledona do pojave prve troliske. U tom uzrastu korova imat ćemo veoma visoko efikasnog primenjenog Ritmix Plusa i počistit ćemo prvi talas korova. Drugi put se radi kada se pojavi novi talas nicanja korova. Želimo još da vam skrenemo pažnju da suzbijate korove kada su oni manjeg uzrasta, jer to direktno utiče na efikasnost folijnih herbicida u soji, ali i da imate uspešnu setvu, dobro i brzo nicanje. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.